Vakcine Sinopharm i Pfizer bit će od srede 10. novembra svim zainteresovanim građanima dostupne i u ambulanti Novosadskog doma zdravlja u Vršačkoj. Radno vreme ovog punkta bit će od 8 do 15 sati. Iz doma zdravlja poručuju i da će vakcinacija protiv COVID-a biti obavljena redovno i za vreme praznika Dana primirja u Prvom svetskom ratu u četvrtak 11. novembra. COVID centar na novom naselju radit će redovno od 7 do 20 sati, kao i svi punktovi za vakcinaciju protiv koronavirusa u Novom Sadu, Jugovićevo, Promenada, Novo naselje i novootvoreni punkt u Vršačkoj.